Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Najmanje 49 osoba je ubijeno, a desetine je ranjeno u pucnjavama u dve džamije na Novom Zelandu u gradu Christchurchu. Uhapšen je napadač, identifikovan kao Australijanac Brenton Tarant. Sumnja se na teroristički napad. Počasni konzul Srbije na Novom Zelandu Stevan Berber izjavio za Radio Beograd da najverovatnije nema žrtava državljana Srbije. Predsednik Aleksandar Vučić se u razgovoru sa ministrom spoljnih poslova i rada Grenade Peterom Charlesom Davidom zahvalio na podršci teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije. Aleksandar Vučić je rekao da je odluka Grenade da povuče priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i time da prednost nalaženju kompromisnog rešenja kroz dijalog dokaz principijelnosti u poštovanju međunarodnog prava. Ministar David je rekao da Srbija uvek može da računa na podršku Grenade, dodavši da mu je zadovoljstvo što je mogao ponovo, posle skoro 40 godina, da poseti Beograd i vidi impresivan napredak. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin najavio da će isporuka ruskog gasa Srbije preko Turskog toka početi 2020. godine. On je na Twitteru napisao da će od 2020. godine biti prekinuta isporuka gasa transbalkanskim koridorom preko Ukrajine. Srbija će neprekidno dobijati ne samo gas po povoljnoj ceni, kao i sada, već i znatne prihode od tranzita, naveo Čepurin, a prenosi Sputnik. Sinoć u centru Stare Pazove u stambenoj jedinici izbio je požar. Prema nezvaničnim informacijama nema povređenih, a pripadnici vatrogasne stanice Stara Pazova brzom reakcijom lokalizovali su i ugasili požar. Sumnja se da je uzrok požara u stanu prouzrokovao šporet. Veterinarska inspekcija je sprovela vanredni inspekcijski nadzor u Starim Banovcima kod svih osoba i subjekata za koje je od Centra za kulturu i prevenciju bolesti dobila obaveštenje da su mogući izvori trihineloze i preduzela sve potrebne mere, a protiv odgovornih osoba će biti podneta i prijava nadležnom tužilaštvu. Vanredni inspekcijski nadzor sproveden je odmah po dobijanju pomenutog obaveštenja da se kod 7 osoba sumnja na zaraženost trihinelom spiralis, a tokom istrage je utvrđeno da svinjsko meso koje je mogući izvor bolesti potiče od svinja sa porodičnog gazdinstva i Starih Banovaca. Novi prodajni objekat mreže Super Dis Marketa otvoren je u Staroj Pazovi, čime su stanovnici u ovom naselju dobili priliku da svoju kupovinu obave u modernizovanom ambijentu na adresi Karađorđeva 84. Novootvoreni objekat Marketa omogućio je zapošljavanje novih radnika, istakao je prilikom obilaska predsednik opštine Stara Pazova. Ovo je treći objekat ove kompanije u Staropazovačkoj opštini i otvoren je svakog radnog dana i nedeljom od 7 do 20 časova. Besplatni pregled i ispitivanje sluha koje će obaviti doktori i specijalisti u ovoj oblasti održat će se tokom prestojeće dve nedelje, 17. i 24. marta u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u vremenu od 8 do 12 časova. Na pregled se bez zakazivanja mogu javiti svi građani koji imaju problema sa sluhom bez obzira da li imaju zdravstvenu knjižicu. Udruženje pčelara Stare Pazove sutra organizuje poslednje u nizu zimskih predavanja i edukacije. Na temu Prirodna tehnologija pčelarenja u susret klimatskim promenama govorit će Slobodan Ivančević, dugogodišnji pčelar iz Golubinaca, a početak je najavljen za 18 časova u velikoj sali Bele zgrade. U Udruženju pčelara Stara Pazova trenutno je 42 člana, a predavanju će prisustvovati i njihove kolege iz Nove Pazove, Inđije i Batajnice. Opštinskom smotrom recitatora počeo novi takmičarski ciklus za amatere. Staropazvačka opština je uvek imala dobre recitatore, a izrazivši nadu da će i ovogodišnja smotra potvrditi da se u ovoj sredini brine o lepoj reči maternjem jeziku, recitatore i njihove pedagoge je pozdravila Anđelka Mali, predsednica Skupštine Saveza amatera, a smotru je otvorio načelnik društvenih delatnosti Željko Šolaja. Ove godine bilo je prijavljeno 118 recitatora u sva tri uzrasta, što je u odnosu na prošlu godinu za 30% više. Ocenjivačka komisija radila u sastavu Miruška Kočiš, recitator i pedagog, Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta, a po desetoro najboljih predstavljaće opštinu na zonskom takmičanju koje će biti održano sledećeg vikenda u Sremskoj Mitrovici.
U Staropazovačkoj pozorišnoj sali premijerno su izvedene dve dečije predstave. So vrednija od zlata u režiji Miroslava Benke i Muvači u režiju potpisuje Sava Đurđević. Ovim predstavama počela je selekcija dečijih predstava za opštinsku smotru dečijeg dramskog stvaralaštva koja se nastavlja sutra predstavom Hotel Platan. Režiju za ovu predstavu potpisuju nastavnici Ivan Ječmen i Ljiljana Pop, a početak je najavljen za 18 časova. Humanitarni koncert za pomoć i lečenje Danijele Jovanović, koja je obolela od teškog oblika skolioze kičme, održat će se sutra od 19 časova u Domu kulture u Starim Banovcima. U programu učestvuju kulturno-umetnička društva Izvor iz Starih Banovaca, Branko Radičević iz Novih Banovaca i Mladost iz Nove Pazove. Organizator koncerta je Starobanovački kut Izvor, a cena ulaznice je 250 dinara. Karate klub Front u Staroj Pazovi u godini kada obeležava 5 decenije postojanja organizuje trofej Stare Pazove koji će se održati sutra u Hali parku u 10 časova, dok je početak takmičenja zakazan za 10 časova i 30 minuta. Ova sportska manifestacija organizuje se u saradnji sa Karate Savezom Vojvodine pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, a medijski pokrovitelj je RTV Stara Pazova. Ujutro i pre podne mestimično sa kišom, kasnije posle podne i uveče razvedravanje. Vetar slab i umeren, zapadni. Najniža temperatura od 1 do 9, a najviša od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.